Lekari kraljice Elizabete II, koja ima 96 godina, zabrinuti su za njeno zdravlje, saopšteno iz Buckinghamske palate. Nakon jutrošnjeg pregleda, kraljičini lekari su zabrinuti za zdravlje i preporučili su joj da ostane pod medicinskim nadzorom u Balmoralu u Škotskoj, navodi se u saopštenju. Vojvoda i vojvotkinja od Susseksa doputovaće do Škotske da bi bili uz kraljicu, rekao je portparol Harrya i Meghan. Prinčevi Charles i Andrew stigli su u rezidenciju u Škotskoj da budu pored svoje majke. Nova britanska premijerka Liz Truss rekla da je cijela zemlja duboko zabrinuta. Moje misli i misli ljudi širom našeg Ujedinjenog kraljevstva trenutno su sa njenim veličanstvom kraljicom i njenom porodicom, dodala je ona. Kako prenose mediji, i princ Charles, njegova supruga Camilla i princ William otišli su u Balmoral da budu sa njom.